Dobrodošli u današnji video. Svaki video predstavlja jedan korak unapred ka vašem ličnom rastu. Namestite se udobno. Zatvorite oči. I usporite dah. Lagani udah i lagani izdah. Posmatrajte kako svaki udah i izdah prolaze sasvim prirodno kroz telo. Otpustite bilo kakve misli o vašoj prošlosti ili iščekivanja sutrašnjeg dana. Iskoristite ovaj trenutak da budete sami sa sobom. Potpuno se opustite. Naša podsvest ima ogromnu moć u upravljanju našim životom i kontroli životnih iskustva. I to od sitnica, poput izbora odeće, do složnih svakodnevnih aktivnosti. Ovo je deo našeg uma koji deluje ispod normalnog nivoa budne svesti. Podsvest neprekidno radi, upijajući ili odbacajući informacije na osnovu naše percepcije o sebi, o svetu, o ljudima, životu. Naša podsvest utiče i na količinu novca koju zarađujemo i na svakodnevni stres. Programe koje imamo u podsvest dobili smo iz okoline, porodice, i 95% toga ne dolazi iz želje svesnog uma, nego od podsvesnog programa. Ja dopuštam sebi da primam ove poruke dok se sve više opušta. Sve od vrhova prstiju do vrh glave. Celo telo mi se opušta.
Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati,
to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti
i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju. I na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju i na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti. Sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići. Tako sam srećna i zahvalna sada, što mi novac stiže u sve većim količinama, iz različitih izvora. Ja sam jedno sa beskrajnim bogatstvom svog podsvesnog uma. Ja zaslužujem da budem srećna i uspešna. Ja sam srećna i uspešna. Novac mi teče neometano, beskrajno, poput lavine obilja. Uvek sam svesna svoje prave vrednosti. Dajem svoje talente i znanja sa ljubavlju. I na kraju sam divno blagoslovljena. To je neverovatan osjećaj potpunosti.
sve što moj um može zamisliti i u što može verovati, to može i postići.